sa pravne tačke gledišta ta odluka nije validna jer je donešena nakon, to je istekao zakonski rok za odlučivanje o akreditaciji univerziteta i činjenica je da samo za naš univerzitet proces akreditacije traje skoro 3 godine, dakle više od 2 godine. Nema sumnje da je u pitanju politička odluka, dakle radi se samo o prvostepenoj odluci gdje još postoji mogućnost pravnog lijeka na nivou Nacionalnog savjeta za obrazovanje kao i na nivou Upravnog suda. Svu zadršku koju imamo prema institucijama režima, uključujući i drugostepene organe, ali nećemo dopustiti da postoji argument protiv nas. Ne očekujemo tu nešto značajno, bar ne prije izbora, jer kako sam kazao, to je politička odluka i nažalost na nju će se morati govoriti.